Evo, sinoć, znači negdje oko 21 sat i 20 minuta, obavještena je policijska stanica Bihać da je u kampu Lipa, gdje su smješteni migranti, došlo do grupisanja i samoorganiziranja nekoliko stotina migranata. Na lice mjesta su upućene i dodatne policijske snage, kao i jedinica policije za podršku. Policijski službenici koji su u samom kampu, koji su na obezbeđenju kampa, su napadnuti od strane migranata, prvo verbalno, potom i fizički, i na njihove zakonite naredbe da uspostave, odnosno da smire situaciju i odbiju napad prema sebi, su u cilju zaštite svojih života ispalili hitce upozorenja. U tom trenutku se i stvorila određena tampon zona između migranata i policijskih službenika, i po dolasku jedinice za podršku i ostalih patrola na lice mjesta, policijski službenici su napadnuti sa kamencama od strane migranata, i tom prilikom su oštećene naša tri vozila i jedan policijski službenik je zadobio udarac kamenom. Na lice mjesta su upućeni istražitelji koji su obavili uviđajne radnje, obavješteno je kantonalno tužilaštvo, identifikovano je i lice za koje postoji osnovne sumnje da je počinio krivično djelo, odnosno da je učestvovao u organiziranju migranata. To lice je lišeno slobode i nad njim je zavedena kriminalistička obrada i on će danas u toku dana biti predan na dalje postupanje kantonalnom tužilaštvu uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. Radi se o Pakistancu koji je 95. godište.